Dobar dan. Gledate Edu kalendar. Danas je 30. mart, a ovo su događaji koji su obeležili ovaj datum kroz istoriju. 30. marta 1853. godine u Zindertu u Holandiji. Kao dete je bio veoma miran, tih i povučen. Slikanjem se počeo baviti tek u kasnim 20. godinama. Za nešto više od deceniju stvorio je više od 2100 dela. Slike koje je Vincent van Gogh stvorio nisu imale vrednost za njegovog života kada je uspeo da proda samo jednu, Crveni vinogradi. Nakon problema sa anksioznošću i učestalim problemima mentalnih bolesti, umro je od prostrelne rane metkom u svojoj 37. godini. Slika Seljanka iz njegovog ranog holandskog perioda nalazi se u Beogradskom narodnom muzeju. Jedna od njegovih najpoznatijih slika Suncokreti prodata je na današnji dan 1987. godine na aukciji u Londonu za skoro 40 miliona dolara. Na današnji dan 1746. godine rođen je Francisco José de Goya y Lucientes, španski slikar i grafičar. Umetnik nemirnog i pustolovnog duha, kroz svoja dela ispoljio je izrazitu sklonost ka sarkazmu i kritici društva. Bio je prvi umetnik koji je prikazao užase rata uzrokovane Napoleonovom invazijom na Španiju. Među najpoznatijim Gojinim slikama su Gola Maja i Obučena Maja, obe sa početka 19. veka. 1780. godine Goya je izabran za člana Kraljevske akademije San Fernando u Madridu. Zatim postaje pomoćnik direktora akademije, a kasnije i glavni slikar kralja Carlosa III. U narednim godinama naslikao je mnogobrojne portrete dvorskih činovnika i članova španske aristokratije. Na današnji dan 1842. godine izvedena je prva operacija u svetu pod narkozom. Crawford Long u američkom gradu Danielsville-u prvi je primenio etarsku anesteziju tokom operativnog zahvata, dajući je svom prijatelju Jamesu Venablu pre odstranjivanja jednog od dva tumora na vratu. On je svoje otkriće objavio tek 7 godina kasnije. Marta 1867. godine Rusija je prodala Aljasku Sjedinjenim američkim državama. 116 godina ranije Aljasku je otkrio ruski istraživač Vitruz Bering. Prvo naselje na Aljasci podigli su Rusi na ostrvu Kodijak. Za vreme vladavine Aleksandra II. Rusija je usled velike ekonomske krize prodala ovu regiju Americi za 7,2 miliona dolara. Ruski car verovao je da je Amerikancima podvalio ogromno divlje prostranstvo okovano ledom, ali je Amerika samo u prvih 50 godina vladavine Aljaskom zaradila bar 100 puta više u odnosu na kupovnu cenu. Gledali ste Edu kalendar. Doviđenja!